Nećemo nikad dozvoliti da ostaju nesigurni tamo naši povratnici ili bilo čiji. Isto bi Zukan reagovao da neko dirne Srbina povratnika, Hrvata ili bilo koje građane u Bosnu i Hercegovini koji je nezaštićen sam. Svi trebamo da budemo sigurni na prostoru cijele Bosne i Hercegovine. Ja sam državni ministar i svi treba da budu ravnopravni na svakom pedlju Bosne i Hercegovine. I ja tako vidim Bosnu i Hercegovini. I tu nikad nećemo dozvoliti da bilo ko se osjeća ugrožen u bilo kom dijelu Bosne i Hercegovine. Pazite, vi ne možete zabraniti. To se može desiti svugdje. Može se meni desiti da me neko napadne. Ali da vidimo kakve su posljedice za ti koji to rade. Samo želim da ih kažem da pratimo situaciju i da imamo podatke o svakom. Pronaći ćemo svakog, ne može se sakriti pa ni u susjednoj državi.